je prepoznatljivo nazad nekoliko decenija kao grad sporta i slavu grada Užica pronosili su naši sportisti na velikim takmičenjima, olimpijskim igrama, svjetskim prvenstvima, evropskim prvenstvima, paraolimpijskim igrama. Svedoci smo da smo pre nekoliko dana bogatiji za još jednu medalju sa svjetskih takmičenja, paraolimpijsku medalju, ali naravno ime Radomira Antića je ime koje je poznato u celom svetu i ime prema kome je Užice prepoznatljivo. Sa zadovoljstvom smo prihvatili organizaciju turnira još 2021. godine i iz godine u godinu taj turnir je postajao sve jači i jači sa većim brojem ekipa i došli smo ove godine u situaciju da određene ekipe moramo i da odbijemo zbog popunjenosti, tako da ćemo za naredne godine razmišljati i da proširimo turnir, odnosno da traje više dana i da možemo da primimo sve ekipe. Užice je se dokazalo kao organizator dobrih takmičenja unazad. Svedoci smo letošnjih Mosi igara pre samo nešto više od mjesec dana, gde smo ugostili preko 2500 ljudi. Unazad nekoliko godina smo i domaćini Evropskog kupa u raftingu, tako da jedno od najponosnijih i najznačajnijih takmičenja koje grad Užice, Sportski savez Užice i sva javna preduzeća organizuju, to je trofej Radomir Antić, i trudit ćemo se da i ove godine bude to tako lepo kao što je bilo i prethodnih i da iz godine u godinu ovaj turnir bude sve bolji, sve sjajniji, sa više učesnika i naravno samo interesovanje medija koji su se sami javili, TV Arene da prenosi, dokazuje o značaju ovog turnira. Hvala.